pomolimo. Gospode pomiluj. Gospode Bože naš koji sediš na hirovima, ti si uzdigao vladavinu svoga jedinorodnog Sina, Gospoda našega Isusa Hrista, i poslao da spase sve svojim krstom, pogrebom i vaskrsenjem. Kada je on došao u Jerusalim da dragovoljno strada, narod koji sedi u tami i senci smrti, gde znamenja vaskrsenja, grane drveća i palmove, grančice i tako vaskrsenje nagovesti. Gospodar, održi, sačuvaj i nas koji kumenu na njih. Ja ću to ti ovdje. Rukama nosila palma, grančice i grane drveća, da vodi ljudi deca, tako ti mi pozdravljamo sa Osana, da bismo himnama i duhovnim pesmama dostojno dočekali životvorno i tridnevno vaskrsenje u Hristu Isusu, Gospodu našem, sa kojim si blagosloven zajedno sa presvetim i životvornim tvojim duhom, sada i u vek i u sve vekove vekova. Osvećuje se ova vrba trofnjevom osvećenom vodom ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuje se ova vrba trofnjevom ovom osvećenom vodom blagodaću pre Svetoga Duha u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Osvećuje se ova vrba blagodaću presvetoga duha kropljenjem ovom osvećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bože je voskresenje. Thank you.